Počasna garda i crveni tepih na Beogradskom aerodromu Nikola Tesla u čast prve zvanične posjete crnogorskog premijera Zdravka Krivokapića Srbiji. Ipak, mimo svih protokola, u farmerkama i bez kravate, dočekao ga je potpredsjednik i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u vladi Srbije, Branislav Nedimović. Njegov dres kod na crvenom tepihu bio je krajnje neprimjeren dočeku zvanica na visokom nivou. Ni iz vladajuće koalicije u Crnoj Gori ni u Srbiji nije bilo reakcija na to što je ministar poljoprivrede na ovakav način dočekao crnogorskog premijera, ali jeste iz opozicije u obje države. Kad te dočekaju onako kako si i zaslužio, u farmericama i na nivou, ovim činom su pokazali kako doživljavaju Crnu Goru i njenog premijera. Predsjednika vlade Crne Gore dočekao je ministar poljoprivrede u izblijedjelim farmerkama. Sramota, ali ne za Crnu Goru, sramota za Srbiju. Bivši ambasador i diplomata Srećko Đukić rekao je kako je nepojmljivo u svjetskoj diplomatiji da ministar poljoprivrede dočekuje premijera jedne suverene zemlje u izlizanim farmerkama i bez kravate. Nemanjina 11, prva je adresa crnogorskog premijera prvog dana posjete Srbiji. Ako ne na aerodromu, u dvorištu vlade Srbije dočekala ga je premijerka Ana Brnabić. A Krivokapić je položio vijenac na spomen ploču ubijenom srpskom premijeru Zoranu Đinđiću. Susret s Brnabić ovdje je bio kratak s razmijenjenih nekoliko rečenica, a premijer Krivokapić je saopštio šta je cilj njegove posjete. Unapređenje saradnje sa Srbijom, da ono što imamo u svakom smislu bude bolje, da naša povezanost koja je isprepletana istorijski i porodično dođe do izražaja kroz unapređenje te saradnje. Kratko je prokomentarisao jučerašnju najavu DF-a da će inicirati izbor nove crnogorske vlade. Sve što se skupštinska većina dogovori sa 41 poslanikom, srećno svakom bivu. Mi treba da brinemo o državi, a ne pojedinci. Pa iako je prvi dan premijerove službene posjete Beogradu ostao u sjenci neprimjerenog dočeka na aerodromu, o čemu su do sada izvijestili tek rijetki mediji u Srbiji, predsjednik Aleksandar Vučić je sa samita u Glazgovu za televiziju Pink rekao kako je Krivokapić dobrodošao u Beograd i da Srbija sa Crnom Gorom želi da ima dobre odnose. Nada se da će se osim zvaničnog sjutrašnjeg susreta s Krivokapićem sresti i na večeri, a smatra da i nema nekih tenzija sa Crnom Gorom, te da ih Srbija nije ni izazivala.